završetka Pajnatske ulice i ulice Braće Radića, evo Isterijina ulica je došla na red i time se završava program sanacije postojećih ulica u gradu. Naravno, time se ne završavaju ovogodišnji putarski radovi. Veliki javni poziv za 130 miliona dinara za sanaciju i izgradnju 16 novih ulica je u toku i očekujemo u narednih mesec i po dana da će mašina ponovo biti u gradu. Držimo se dogovorenog koncepta da ravnomerno uložimo sredstva iz grada u razvoj svih mesnih zajednica, tako da će sve mesne zajednice ove godine dobiti nešto od infrastrukture. Situacija sa gradskim budžetom, znate, nije sjajna. Novim setom poreskih zakona grad je osnovno uskraćen za 450 miliona. Međutim, postigli smo konsenzus da uštede treba pronalaziti na drugim mestima, a da nastavkom započetih investicija i dogovorenih planova ne uskratimo građane zbog manjka u budžetu onih projekata kojim će se omogućiti njihovo normalno funkcionisanje i jedan korektan život. Koliko su radovi na sanaciji ulice Isterijine? Ovdje se radi o investiciji u vrednosti od 1.300.000 dinara. To je ulica širine 3 metra, dužine 270 metara, znači oko 800 kvadratnih metara asfalta. U prethodnih nekoliko dana urađene su još tri ulice. Jedna od njih je Bajnatska, koja je vrlo značajna saobraćajnica za funkcionisanje saobraćaja u gradu. Tamo je rađena dužina od 400 metara, širina 7 metara kolovoza i to je investicija od 3,5 miliona dinara. Takođe je urađena i ulica Braće Radića od Bajnatske do Nade Dimić u dužini od 540 metara, to je širina kolovoza od 6 metara i vrednost investicije je 3 miliona 800 hiljada dinara. Rađena je i jedna mala ulica, to je ulica Miška u Novom Selu, širina kolovoza je 4 metra, a dužina 110 metara i to je vrednost investicije od 1,5 miliona dinara. To su oni radovi koji su sada urađeni na revitalizaciji saobraćajnica, znači na održavanju pojačanom saobraćajne infrastrukture, a u toku je tender za izgradnju novih ulica. Ove godine je planirano da se izgradi 14 novih ulica i da se izvrši rekonstrukcija tri ozbiljne raskrsnice, što je vrednost radova prema predračunu projektantskom oko 130 miliona dinara. Naravno, vidjet ćemo putem javne nabavke koju ćemo vrednost ostvariti. 12. jula je otvaranje ponuda. Ukoliko ne bude žalbi, ukoliko bude sve u redu, očekujemo da do 1. augusta uđemo u posao izgradnje tih 14 ulica i te tri razlike.